إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ثم أما بعد زايستا سفحوالا إزاهولا بريبادا الله سبحانه وتعالى kojem svjedočimo da nema drugog Boga dostojnog obožavanja osim njega subhanahu wa ta'ala, kojem svjedočimo da posjeduje savršena imena i savršena svojstva. Neka su najpotpuniji i najljepši salavati i salami na najčasnijeg i najpravednijeg predstavnika ljudskog roda, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe i na sve vas, vjernike, do sudnjega dana. Allahume amin. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, o vjernici, bojte se Allaha onako kako ga se treba bojati i ne umirite nikako drugačije osim kao pravi muslimani. I kaže na drugom mjestu, o vjernici, bojte se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je pripremio za sutra, šta je pripremio za sudnji dan. I bojite se Allaha jer Allah je zaista obaviješten onome što radite. Poštovana braćo, cijenjene džematu, ova naša prelijepa vjera specifična je po mnogo čemu. Jedna od karakteristika koju je krase jeste to što je jedina ispravna vjera. Zatim što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem najodabraniji poslanik među svim poslanicima i među svim ljudima. I zato što je Kur'an naša objava, posljednja objava i posljednji govor koji je upućen od Allaha subhanahu wa ta'ala čovječanstvu. Međutim, jedna posebna karakteristika koja se veže za našu predivnu vjeru jeste jedno svojstvo, jedan atribut, jedna svetinja i jedna institucija, a to je institucija pozivanja na dobro i odvraćanja od zla. Ovim svojstvom nisu okićeni prijašnji narodi. Ovaj atribut nose samo sljedbenici Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I ova institucija pozivanja na dobro i odvraćanja od zla jeste jedna velika svetinja u našoj vjeri islamu. I izuzetno bitan faktor u očuvanju društva generalno, a muslimanske zajednice posebno. Međutim, postavlja se pitanje zašto jedni i druge da pozivamo na dobro i da odvraćamo od zla? Zar smo baš mi ti koji treba pozivati na dobro i odvraćati od zla? Neko će reći, pa prepusti to efendijama, hođama, prepusti to policajcima, prepusti to centru za socijalni rad. Oni rade na očuvanju porodice, na očuvanju brakova i djece. Ne, braćo moje draga. Iz nekoliko narednih tačaka saznaćemo zbog čega je bitno pozivati na dobro i odvraćati od zla. Prije svega, zato što je to obaveza svakog muslimana. Svakog od nas pojedinačno to je obligatna i individualna dužnost.
Na osnovu hadisa poslanika sallallahu alaihi wasallam u kojem kaže: Men ra'a minkum munkeran, ko od vas vjernika, ra'a munkeran, vidi neko zlo. Znači, zlo mora biti očigledno i vidljivo. Ko od vas vjernika vidi neko zlo, falyughayyirhu biyadi, kaže neka ga otkloni rukom. Pa ukoliko si u mogućnosti da otkloniš to zlo iz svoje kuće, iz svoga dvorišta, iz svojeg džemata, iz svoje komšiluka, uradi to. To ti je obaveza. Fa illam yastati fa bilisani, ako nisi u mogućnosti da to zlo otkloniš svojom rukom, otkloni ga jezikom. Nisi u mogućnosti da otkloniš zlo na poslu, ali upozori svog kolegu, svog prijatelja, da ne vrši malverzacije na poslu. Spriječi ga makar jezikom ako nisi u stanju rukom. Fa illam yastati fa bi qalbi. A ako ni to nisi u mogućnosti, onda kaže preziri to zlo svojim srcem. Wa zalika adhaful iman. A zaista je, kaže, to najslabi iman. Pa na osnovu ovog hadisa vidimo da nam je svakome pojedinačna obaveza da pozivamo jedni druge na dobro i da odvraćamo jedni druge od zla. Zatim druga karakteristika ili druga stvar zbog kojeg je bitno da pozivamo jedni druge na dobro i odvraćamo zla jeste zato što je to odlika i prednost našeg umeta nad ostalim umetima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Imran: Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Vi ste najbolji umet koji se ikada pojavio na zemlji. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaže pozivate da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćate. Wa tu'minuna billah. I vjerujete u Allah. To se podrazumeva. Znači, vjernik koji vjeruje u Allaha mora pozivati na dobro i odvraćati od zla i svrstati se u najbolje vjernike i najbolje ljude u ovome umetu. Treća specifičnost jeste zato što je to put i slijeđenje svih Allahovih vjerovjesnika i poslanika. Osnovna zadaća i funkcija poslanika jeste da pozivaju ljude na dobro i da ih odvraćaju od zla. Da ih izbave iz robovanja robova i ljudi u robovanje samo jednog raba, Allaha subhanahu wa ta'ala. I u tom smislu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yusuf, obraćajući se našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam: Kul, recim o Muhammede, kul hadihi sabili ed'u ila Allah. Kaže, reci, ovo je put moj, ja pozivam ka Allahu. Ala basiratin, imajući jasne dokaze, jasne ajete, ene wa man ittaba'ani, ja i svaki onaj koji me slijedi, fa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin, i neka je slavljen Allah, ja zaista njemu nikoga ne smatram ravnim, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Četvrta stvar zbog čega je bitno da pozivamo na dobro i odvraćamo od zla jeste zato što je to dio imana, dio naše vjere. I Allah nas obavještava o tome, pa kaže u suri Teubi: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Kaže, vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Prijatelj pravi. Ko su pravi prijatelji? Kaže, traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju. وَيُقِيمُونَ الصَّلَا, i obavljaju namaz. وَيُؤْتُونَ الزَّكَا, i daju zekat. أُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ, kaže, doista su to oni kojima će se Allah smilovati. Oni koji pozivaju na dobro i odvraćaju zla. Koji obavljaju namaz i koji daju zekijat. Zatim peta stvar jeste, a to je posljedica ostavljanja ovog uzvišenog djela. Ukoliko ostavimo pozivanje na dobro i odvraćanje od zla, znajmo da u našim srcima, da nas Allah sačuva, ima nifaka, ima licemjerstva. A čućete i zašto. U istoj suri, suri Teubi, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Wal munafikuna wal munafikat ba'duhum min ba'd. Kaže, licemjeri i licemjerke su jedni od drugih.
ili slični su jedni drugima. Ye'murune bil munker wa yanhauna anil ma'ruf. Kaže, pozivaju da se čine šta? Loša djela. A od dobrih odvraćaju. Wa yaqbiduna aydihum, kaže, a ruke su im stisnute. Vidjet će da vrlo malo udjeluju sadaku, udjeluju zekijat. I zato molim Allah subhanahu da nas od ovoga, od ove bolesti sačuva. I neka se svako od nas zapita da li pripada prvoj kategoriji vjernika koji poziva drugoga na dobro i odvraća od zla, ili pripada drugoj kategoriji da nas Allah sačuva u čim srcima ima licemjerstva. Pa smo nemarni prema drugima, prema zlu koje se čini oko nas. I posljednja stvar koju ću spomenuti jeste također posljedica ostavljanja ovog uzvišenog djela. Jedna od posljedica jeste neuslišavanje naših dova. Ako se pitamo zašto nam dove nisu primljene, zašto se odužilo primanje naših dova, znajmo da smo nemarni prema zlu koje se čini oko nas. A u stanju smo nekada da to zlo promijenimo. I zato nas upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prijeti nam, pa kaže: ili ćete pozivati na dobro, ili ćete odvraćati od zla, ili će, kaže Allah, na vas pustiti kaznu, pa ćete ga moliti, pa ćete mu doviti, a on vam se neće odazivati. Subhanallah. Ili ćete, ponavljam, ili ćete pozivati na dobro i odvraćati od zla, ili će, kaže Allah, na vas pustiti kaznu, pa ćete ga moliti i doviti, a on vam se neće odazivati. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nakon što smo čuli zašto je bitno da čovjek poziva na dobro i odvraća od zla, ostaje nam još da čujemo koji su to uslovi i koji su to šartovi da bi neko pozivao na dobro i da bi odvraćao od zla. Na prvom mjestu jeste zasigurno da taj koji poziva na dobro i odvraća od zla, da bude okićen znanjem i spoznajom. Da dobro zna i da je dobro upućen u ono u što poziva i u ono od čega odvraća. Pa kada pozivaš nešto, nekoga u nešto, da dobro znaš u što ga pozivaš, da dobro znaš propise toga, i kada nekoga od nečega odvraćaš, da znaš zbog čega ga odvraćaš. To je prvi uslov kojim bi se trebao čovjek vjernik okititi. Drugi uslov jeste blagost i nepožurivanje sa rezultatima. Znači, onaj koji poziva na dobro druge mora biti veoma blag. Kao što kaže imam Ahmed rahmetullahi alej, kaže: ne smije niko pozivati na dobro i odvraćati od zla osim da je, kaže, blag kod naređivanja i blag kod zabranjivanja. Zašto? Da se ne bi, kaže, iz njegove ljutnje zaključilo da druge poziva radi sebe ili radi nekog svog interesa. Pa ukoliko čovjeka pozoveš na dobro, a on se ne odazove, nema potrebe da se ljutiš na njega. Zašto? Da se ne bi zaključilo da se ljutiš zbog sebe, a ti u stvari nemaš nikakvog interesa osim interesa Allahovog zadovoljstva i Allahove nagrade. Treća stvar jeste da se čovjek okiti saburom na ovome putu. Kao što rekao, da se odmah ne ljuti, da ima sabura, da ima ustrajnosti na pozivanju na dobro. Pogotovo kada je šta svoja porodica u pitanju. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, poslaniku kaže: "Wa'mur ahlaka bis-salati was-sabr 'alayha." Kaže, pozivaj svoju porodicu na namaz i ustraj u tome. Nemoj požurivati odmah. Pozovi svoju hanumu da se pokrije. Pozovi svoju sestru da se pokrije. Pozovi svoju djecu da klanjaju.
I tako dalje. Ali ustraj na tome, imaj sabura. Zatim četvrta stvar jeste da kada pozivamo druge na dobro i odvraćamo zla, da to zlo bude vidljivo. A ne, čuo sam, brate, da ti radiš te i te grijehe. Čuo sam, brate, da to i to radiš. Ne, pozivaš ga na dobro onda kada ga vidiš da čini zlo. Ili da ne čini to dobro. Kada zlo bude vidljivo i očigledno, tada ti je dužnost i obaveza da ga pozoveš na dobro i odvratiš od tog zla. A ne, rekao mi je drug, pričala neka komšinka, pričala mi je stara nana i tako dalje. Već kada vidimo zlo, da to zlo spriječimo. I peta i posljednja stvar s kojom ću završiti jeste da se pozivanjem ne prouzrokuje još veća šteta, još veći problem. Znači ti pozivaš nekoga na dobro i odvraćaš od zla, pa napraviš musibe, napraviš katastrofu u džematu, napraviš katastrofu u instituciji, u društvu, u komšiluku, na ulici. Umjesto da razdvajaš ti, zbog tebe se napravi još veća gužva, još veća svađa. I zapamtim ovo dobro. Dir'ul mefasid muqaddemun min dželbil mesalih. Kaže da se otklanjanju štete i zla daje prednost u odnosu na pribavljanje koristi. Pa kada si u dilemi, da li nekoga da pozoveš na dobro ili da nekoga odvratiš od zla, daje prednost onome kojeg ćeš odvratiti od zla. Jer se tome daje prednost. Iskorenjavanju zla se daje prednost u odnosu na pribavljanje dobra. I ja ću završiti sa jednom pričom jednog poznatog šeha iz Saudijske Arabije, a priča, događaj koji se desio njegovom drugu, njegovom prijatelju iz Egipta, koji će nas podstaknuti da pozivamo jedni druge na dobro i da odvraćamo od zla. Kaže, pričao mu je, kaže, taj njegov prijatelj iz Egipta, da su jedne prilike putovali autobusem koji je bio kapaciteta 10 putnika. I kaže, na prvim sedištima su se nalazili, sjedili, kaže, mladi bračni par. Međutim, kaže, u zadnjem sjedištu na kojem je bilo prilično neugodno i neudobno, sjedila je jedna stara žena, starica. I kaže, od skučenosti tog prostora i tog sjedišta nije mogla ispružiti noge. A nije htjela ni progovoriti zbog gužve u autobusu. Međutim, to je primijetio jedan izuzetno pobožan čovjek, vjernik, kojem je glavna obaveza da poziva na dobro. Pa je, kaže, prišao ovom mladom bračnom paru koji je sjedio u prednjim sedištima. Pa je zamolio, kaže, ovog čovjeka da se zamijeni sa staricom. Kaže, kada bi se makar malo zamijenio sa njom, da se, kaže, razrahati, da upruži noge, da se, kaže, opusti i malo raskomoti. Kaže, pa je ovaj čovjek, kaže, odbio. Međutim, ovaj vjernik i dalje insistirao, pa ga i drugi put pozvao. Kaže, kada bi makar malo pustio ovu staru staricu, da se opruži, da se malo opusti, da se malo raskomoti. Pa je, kaže, ovaj čovjek ponovo to odbio. Međutim, vrijednost i upornost ovog čovjeka ga je tjerala da ponovo zamoli ovog bračnog para, ovog čovjeka da se zamijeni sa staricom. Pa je treći put i pristao. I kada je starica prešla naprijed, kada je opružila noge, kada se raskomotila, kaže, proučila je dovu za ovog čovjeka. Proučila je dovu za ovog koji je bio sebe da se ovaj zamijeni sa njom. Pa je rekla, molim Allaha subhanahu ta'ala da ti ni jedne godine ne uskrati hač. Subhanallah. Molim Allaha da ti ni jedne godine ne uskrati hač. I kaže, šejh, kaže, ja znam ovog čovjeka, kaže, jer mi je prijatelj od malih godina. Kaže, evo 32 godine, kaže, on čini hadž samo zbog dove te starice. Kaže, dođe vrijeme, sezona hadža, a on nema, kaže, ni financijskih sredstava, nema ni čak i nijeta da ode na hadž. Međutim,
odakle si ne nada, dođe mu finansijska pomoć, očisti nijet i ode na hač, kaže, i tako 32 godine čini hač zbog dove te starice, zbog pozivanja na dobro i odvraćanja od zla. I zato Alija radijallahu anhu kaže, Allah je sakrio, kaže, dvoje u dvoje. Sakrio je, kaže, svoje zadovoljstvo u dobrim djelima, pa ti ne znaš koje je dobro djelo čini Allaha zadovoljnim. Možda neko malo djelo Allah učini zadovoljnim, pa ti podari berekete u životu. I sakrio je, kaže, svoje evlije, svoje štićenike među običan narod, među obične robove. Kaže, pa ti možda učiniš neko dobro tom evliji, to Allahom štićeniku, pa ti on prouči dovu, kao što je ova starica proučila dovu za ovog čovjeka, kaže, pa ti Allah podari bereketa i sreće u životu dok god si živ. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu, da nam oprosti grijehe. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas uputi i učvrsti na pravom putu i da nas sve zajedno u dženetu sastavi u društvu poslanika, vjerovjesnika, šehida i dobrih ljudi. Wa hasuna ula i karafika. A divno li je to društvo. Ela ina ahsana al kalam wa ablaga al nizam, kalamu Allahi al malik il aziz il alam. كما قال تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والذي يذكرون